U tužilaštvu BiH saslušan je bivši direktor Agencije za identifikaciona dokumenta BiH Siniša Macan. Zatražen je i jednomjesečni pritvor. Po nalogu tužilaštva SIPA je uhapsila Macana zbog sumnje da je zloupotrijebio službeni položaj i stekao nezakonitu imovinsku korist, favorizujući firmu Milbauer koja je učestvovala u izradi ličnih dokumenata za građane BiH. Njegov advokat Miljkan Pucar očekuje da će Siniša Macan biti pušten da se brani sa slobode. Bivši direktor Agencije za identifikaciona dokumenta, evidenciju i razmjenu podataka BiH Siniša Macan u popodnevnim časovima u prisustvu svog advokata Miljkana Pucara odgovarao je na pitanje u tužilaštvu BiH. Postupajući tužilac Mirza Hukeljić najviše se interesovao za detalje ugovora sa firmom Milbauer. Međutim, svi zaboravljaju da je to jedna od najpoznatijih svjetskih firmi, firma koja radi u 24 zemlje. Je vrlo transparentna. Njegov advokat tvrdi da je osnovni razlog Macanovog hapšenja to što se nije odazivao na pozive za saslušanje u tužilaštvu BiH. Ovdje se desio jedan problem propusta što je njemu tužilaštvo tri puta slalo pozive, sve međutim on nikad nije dobio jedan takav poziv, iako je zaposlen, radi, znaju se njegovi brojevi telefona i tako dalje, tako da je vrlo čudno da da poštar mu nije uručio tio poziv. A kažu da su tri puta ga slali. Mislim, tako da je to, moram priznati, vrlo čudno. U tužilaštvu BiH potvrđeno nam je da su danas uputili prijedlog za određivanje jednomjesečnog pritvora za Sinišu Macana. Na potezu je sud BiH, koji bi o tome trebalo da odluči večeras ili ujutro. Njegov advokat, Miljkan Pucar, očekuje da će Macan biti pušten da se brani sa slobode.